U velikoj većini zemalja širom starog kontinenta je prethodne sedmice završena fudbalska sezona 23-24, s tim što je u mnogim slučajevima i ranije odsviran kraj. Dobrodošli u zadnje izdanje vikend izvještaja za BH fudbalere. Ovaj segment će u buduće preseliti na klupu za rezervne igrače, nažalost kao i mnogi od naših fudbalera ove sezone, sve do početka naredne takmičarske sezone. Već sada mogu da najavim i neke novine poput ilustracija, statističkih podataka i video do pregleda, koliko to YouTube naravno bude dozvoljavao zbog potencijalnog copyrighta. Ako imate neke druge prijedloge i ideje kako unaprijediti ovaj segment u budućnosti, bio bih vam zahvalan da to napišete u komentarima ispod ili pošaljete privatnu poruku. Hvala vam puno na podršci, pozvao bih sve one koji do sada nisu da razmisle o preplaćivanju na kanal i da podrže rad na YouTube-u, naravno u slučaju da vam se dopada ovo što ja radim, a ja ću se potruditi da u buduće to bude što bolje i kvalitetnije. Ne zaboravite i ostale kanale na društvenim mrežama gdje imate svakodnevne informacije vezane za BH fudbal. S tim rečeno, krećemo sa listom i igračima koji su zadužili poziv na najnovijem spisku selektora Sergeja Barbareza. Druga Bundesliga je odranije završena. Nova jedinica reprezentacije Bosne i Hercegovine Nikola Vasilj će sa svojim San Paulijem nastupati u eliti naredne sezone. Ove sezone je odigrao 34 utakmice, od toga u 10 od njih je uspio sačuvati svoju mrežu. Prvenstvo Kipra je završeno za Kenana Pirića, doduše neuspješno. Imajući u vidu da je njegov AEK Larnaka sezonu završio kao drugoplasirani, BH golman neće potpisati novi ugovor i karijeru će nastaviti u drugoj zemlji. Za kiparski tim je ove sezone upisao 41 nastup, a čak 19 puta je uspio sačuvati svoju mrežu. Novopečeni BH reprezentativac Osman Hadžikić nije bio u konkurenciji Veleža za zadnje kolo BH prvenstva. Odigrao je 32 utakmice u BH ligi, a 15 puta je uspio sačuvati svoju mrežu. Nakon skoro mjesec dana pauze na zeleni teren se vratio Sead Kolašinac, i to na kakav način. BH reprezentativac je igrao prvo poluvrijeme za Atalantu u finalu Europa lige protiv Bayera, gdje su Talijani održali fudbalsku lekciju novom prvaku Njemačke. Bio je ovo četvrti trofej u karijeri za Kolašinca, koji odranije ima 3 osvojena trofeja u dresu Arsenala. Defanzivac Eintracht Braunschweiga Ermin Bičakčić dobio je poziv selektora Sergeja Barbareza i očekivao se njegov povratak u reprezentaciju, ali moguće da od toga neće biti ništa. Iskusni defanzivac je i dalje povrijeđen i vjerovatno će propustiti mečeve sa Engleskom i Italijom. Sezona u Cvajti je odranije završena. Što se tiče Denisa Hadžikadunića, i dalje nije poznato gdje će nastaviti karijeru. Jedino sigurno jeste da se neće vratiti u Rusiju. Prema informacijama iz švedskih medija, za njega se interesuje nekoliko timova iz Lige Petice. Za HSV je tokom prethodne sezone upisao 27 nastupa i postigao 1 gol. Još jedan BH igrač koji je odranije na odmoru jeste Anel Ahmetođić, i on će, kako stvari stoje, skoro pa sigurno promijeniti sredinu tokom ljeta. Prema najnovijim informacijama, najbliži je ostanku na ostrvu ili transfer u Italiju. Unatoč katastrofalnoj sezoni Sheffield Uniteda, Ahmetođić je bio jedan od najboljih pojedinaca ovog tima, odigravši 32 utakmice, a postigao je i 2 gola. Jusuf Gazibegović je na zasluženom odmoru nakon što je sa svojim šturmom osvojio duplu krunu u Austriji. Iza njega se spominje potencijalni transfer tokom ljetnog prelaznog roka. Fantastični Gazibegović je tokom prethodne sezone upisao čak 47 nastupa za šturm, postigao je 2 gola i dodao 7 asistencija. Nihad Mojakić će naredne sezone nastupati u drugom rangu turskog fudbala nakon što je njegov Ankara Guću doživio šokantan poraz u zadnjem kolu Superlige. Imali su neriješen rezultat i ostanak u eliti, no u samoj završnici su primili 2 gola. BH štoper je upisao jednu asistenciju na meču i zadužio ocjenu 6,4. Bio je najbolje ocjenjeni fudbaler tima u defanzivnoj liniji. Novopečeni BH reprezentativac Nikola Katić upisao je punu minutažu u meču protiv Lugana za svoj Cirih. Imao je 4 izbijene lopte, 3 zblokirana šuta, jednu osvojenu loptu i čak 3 uspješna driblinga. Zadužio je ocjenu 6,6. Još jedan novopečeni A reprezentativac BH Stjepan Radeljić okončao je sezonu u Hrvatskoj na najbolji mogući način, pobjedom na Slavenom. Radeljić je prema podacima SofaScore imao super partiju zbog koje je nagrađen ocjenom 7,7. Vrijedi napomenuti da je izglasan u najboljoj 11-orci prvenstva Hrvatske za sezonu 23-24.
Mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine Najlo Merović zadužio je poziv selektora Barbareza za junske utakmice A selekcije. Rođeni Tuzlak je odigrao 59 minuta u pobjedi Osijeka nad Varaždinom na poziciji desnog wingbacka. Imao je registrovana dva šuta, jedan na i jedan van okvir gola protivničke ekipe, zadužio je ocjenu 6,6. Tarik Muharemović je protekle sedmice upisao dva nastupa za razvojni tim Juventusa u okviru četvrtfinala baraža za ulazak u drugi rang talijanskog fudbala. Njegov tim je na kraju ispao, ali svakako ohrabrujuće za našeg fudbalera jesu dvije solidne partije i puna minutaža. Rade Krunić nije bio u konkurenciji za Fenerbahče zbog povrede koju vuče već od ranije. Odigrao je samo 12 utakmica u prvenstvo dolaska u Istanbul početkom ove godine. Zadnji nastup je upisao krajem aprila mjeseca. Ostaje da vidimo hoće li se oporaviti do utakmica protiv Engleske i Italije, a ja bih postavio pitanje da li njegov dolazak uopšte ima smisla imajući u vidu njegovo stanje. Jedno od najiznenađujućih imena na najnovijem spisku Barbareza je fudbaler Ferencvaroša Stjepan Lončar. Inače, igrač koji se od ranije povukao iz A reprezentacije BiH, ali je unatoč toj činjenici zadužio poziv selektora Bosne i Hercegovine. Sezona je u Mađarskoj od ranije završena, a njegov tim je osvojio duplu krunu. Haris Ajradinović je upisao veoma dobru partiju za Kasimpašu za kraj prvenstva u Turskoj. Ocijenjen je 7,7 od strane SofaScore. Imao je čak 4 ključna dodavanja u ofanzivnom dijelu terena, kreiranu jednu veliku šansu, 4 upućena šuta ka golu gostiju i jednu veliku promašenu priliku. Vidjet ćemo hoće li karijeru nastaviti u drugom klubu ili ne. Sezona u Nizozemskoj je od ranije završena. Benjamin Tahirović se nalazi na odmoru do početka priprema A reprezentacije BiH. Ove sezone je u svim takmičenjima za Ajax odigrao 37 utakmica, upisao je 2 gola i dodao 5 asistencija. Reklo bi se veoma pristojna premijerna sezona u seniorskom fudbalu za BiH Dragulja. Dalvar Rešanović je podvrgnut operativnom zahvatu i neće biti na raspolaganju protiv Engleske i Italije. Radi se o intervenciji na veni u abdomenu. Maksimalna pauza je prema procjenama doktora oko 3 sedmice. Odigrao je 38 utakmica ukupno u svim takmičenjima, postigavši 11 golova. Upisao je i 3 asistencije. Spominje se da bi karijeru mogao nastaviti u španskom Real Sociedadu. Još jedan povratnik u A reprezentaciju BiH je Dario Šarić. On, kao i prethodnik na ovoj listi, nije nastupao u zadnjem kolu Turske superlige za Antalyaspor. Upisao je 34 nastupa u turskom prvoligašu, postigavši 3 gola. Inače, Šarić je ove sezone nastupao na posudbi s talijanskog Palerma s kojim ima važeći ugovor do 2026. godine. Ivan Bašić je počeo susret protiv moskovskog Spartaka, no nažalost zbog povrede je teren morao napustiti već u 10. minuti drugog poluvremena. Za sada nije poznato o kakvoj se povredi radi i hoće li morati otkazati nastup u A reprezentaciji BiH narednog mjeseca. Sezona u Njemačkoj cvajti je završena, a novopečeni BiH reprezentativac Đenis Bunić ove sezone u dresu Karlsruhera upisao 30 nastupa, postigao je 2 gola i upisao 2 asistencije. Denis Huseinbašić je već neko vrijeme na odmoru imajući u vidu da je sezona završena u Njemačkoj. Njegov Keln je ispao iz elitnog ranga i nastupaće u cvajti naredne sezone. Huseinbašić je tokom sada već bivše fudbalske sezone odigrao 28 utakmica. Nije se upisao u strijelce, ali jeste dodao 4 asistencije. Novopečeni BiH reprezentativac Armin Gigović je najbolji mogući način okončao posudbu danskom Midtjyllandu sa šampionskom titulom nakon velike drame u zadnjem kolu. Nažalost, Gigović nije nastupao u ovom meču, a inače je igrao poprilično malo tokom završnice prvenstva. Unatoč toj činjenici, Gigović se prema natpisima medija nalazi pred transferom u Ligu Petice, a pojavile su informacije da je navodno na meti jednog top tima iz Belgije. Mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine Mađid Šošić zadužio je poziv selektora Barbareza nakon otkazivanja Davida Vukovića. Šošić je ove sezone na posudbi upisao 34 nastupa za slovenski Radomlje, postigao je 10 golova i dodao 3 asistencije. Slijedi povratak u Hajduk s kojim ima važeći ugovor, no vidjet ćemo hoće li dobiti šansu u splitskoj ekipi ili će uslijediti nova posudba ili transfer. Kapiten reprezentacije Bosne i Hercegovine Edin Džeko završio je sezonu u Turskoj novim pogotkom, 25. u prvenstvu. Najbolji je strijelac svog tima te drugi najbolji gol geter cijelog šampionata. Odigrao je jedno poluvrijeme protiv Istanbulspora gdje je osim postignutog gola imao još 3 registrovana šuta.
Ermedin Demirović iza sebe ima najbolju sezonu u karijeri, završio je kao šesti najbolji strjelac Bundeslige, ujedno je najbolji strjelac i asistent svog Augsburga sa 15 golova i 9 asistencija, upisao je 34 nastupa za njemačku momčad. Za Demirovića se piše da bi karijeru mogao nastaviti u nekom od vodećih klubova ove zemlje, a spominjalo se ime i slavnog Bajerna. Kao i prethodna dva fudbalera na ovoj listi, i Haris Tabaković se može pohvaliti titulom najboljeg strijelca svog tima u sezoni 23-24. Rođeni Švicarac je na 36 utakmica za Hertu postigao 25 golova i dodao 7 asistencija i on se dovodi u kontekst sa mogućim transferom tokom predstojećeg ljetnog prelaznog roka. Igrač koji je prema mnogima obilježio proljetni dio prvenstva, mladi fudbaler borca David Vuković se zahvalio na pozivu Barbarezu i neće biti na raspolaganju za junske utakmice. Odluku je saopštio zvanični sajt novog prvaka Bosne i Hercegovine, a razlog su silne kritike upućene od strane BH navijača ka fudbaleru koji se nije želio okrenuti ka zastavi BH tokom intoniranja himne naše zemlje. U saopštenju je fudbaler naveo da je ovo najbolje za sve i poželio sreću Bosni i Hercegovini narednog mjeseca, ali i u budućim utakmicama. Da li je ovo ujedno i bio oproštaj od resa reprezentacije BH ili ne, ostaje da vidimo. Bilo kako bilo, koga nema, bez njega se može i mora. To nas dovodi do samog kraja vikend izvještaja. Kao što sam spomenuo na samom početku videa, bilo je ovo zadnje izdanje sve do početka naredne takmičarske sezone pred jesen ove godine. Još jednom veliko hvala na podršci i svim komplimentima upućenim na moj račun i na rad kanala. To je nešto što mi veoma puno znači, ali i odgovornost za budući rad. U ovu priču idemo zajedno. Zbog toga podržite kanal i pretplatite se kako bi postali dio porodice. Pozdrav!